Poštovani gledalci, pratite vesti na radio televiziji Stara Pazova. Ja sam Ivana Radaković. Do kraja nedelje još jedna država bi trebalo da povuče priznanje nezavisnog Kosova, javlja danas Sputnik, pozivajući se na diplomatske izvore. To će, ako ne dođe do nepredviđenih promjena, biti 18. zemlja koja je promijenila odluku o priznavanju nezavisnog Kosova, navodi agencija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu zahvalnost za čestitku upućenu povodom Dana državnosti, kao i zahvalnost za lepe reči koje je imao za našu zemlju prilikom primopredaje akreditivnih pisama ambasadora Srbije u Rusiji. Inače, Vučić i ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko razgovarali su o manifestacijama kojima će u Srbiji i Rusiji biti obeležena 75-godišnjica Dana pobjede u Drugom svjetskom ratu. Dvojica sagovornika su razmatrali i plan razmjene poseta visokih srpskih i ruskih zvaničnika u ovoj godini, uz konstataciju da je intenzivan politički dijalog izraz obostrane želje za svestrani napredak bilateralne saradnje. Pored toga, predsjednik Srbije primio je ambasadorku Narodne republike Kine Jen Bo, koja mu je uručila pismo predsjednika Xi'a Jinpinga. Vučić je rekao da je u svakom trenutku spreman da poseti Kinu i pruži podršku kineskom rukovodstvu i narodu, kao i to da se posebno raduje svojoj skoroj poseti Kini i novom susretu sa predsjednikom Xi'em na 9. samitu Kine i zemalja centralne i istočne Europe u Pekingu. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović razgovarao je danas u Beogradu sa Polom Ahernom iz Ministarstva financija Sjedinjenih Američkih Država o merama koje je naša zemlja do sada preduzela u borbi protiv finansiranja terorizma i pranja novca. Stefanović i Ahern su razgovarali i o mogućnostima unapređenja saradnje srpske policije i nadležnih institucija Sjedinjenih Američkih Država za borbu protiv prevara na internetu. U Vojvodini je proglašena epidemija gripa, a pokrajinski sekretarijat za zdravstvo je predložio da se privremeno obustavi rad vrtića i škola, saopšteno je danas. Navodi se da je u Vojvodini registrovan visok prag intenziteta virusa gripa i rastući trend incidencije oboljenja sličnih gripu, a prvi put tokom ove godine intenzitet virusa gripa iznad epidemijskog praga registrovan je na teritoriji 5 okruga u Vojvodini, što ukazuje na široko rasprostranjenu aktivnost virusa u pokrajini. Rukovodstvu svih zdravstvenih ustanova za stacionarno lečenje na teritoriji Vojvodine preporučen je nastavak primjene mere zabrane ili ograničenja posjeta pacijentima. Radi zaštite zdravlja dece, nastava se obustavlja od 12. do 24. februara 2020. godine. Odluka o načinu nadoknade propuštenog obrazovno-vaspitnog rada biće doneta naknadno. Danas na Sveta tri jerarha u crkvi Svetog Ilije proroka u Staroj Pazovi obeležena je slava zanatlije i privrednika. Tom prilikom služena je sveta arhijerejska liturgija na čelu sa njegovim preosveštenstvom episkopom Sremskim Vasilijem uz sasluženje brojnog sveštenstva. Uz blagoslov episkopa Sremskog Vasilija održan je i moleban za stradalni srpski narod u Crnoj Gori, na Kosovu i Metohiji i u svim srpskim krajevima. Liturgija u hramu Svetog Ilije proroka služena je u prisustvu brojnih vernika i predstavnika lokalne samouprave i institucija. Današnju molitvu i radost svojom pesmom obogatili su i osnovci koji pohađaju veronauku. Zakon o oružju i municiji koji se primenjuje od marta 2016. godine predvideo je i obaveznu zamenu starih oružnih listova novim. Zakon je uveo niz novina u toj oblasti, pa je rok produžen sa marta prošle godine na mart ove godine. Procjena je da građani Srbije posjeduju najmanje 600.000 oružnih listova, a da je do sada zamenjeno znatno manje od polovine. Do 5. marta ove godine vlasnici oružja su u obavezi da zamene stare papirne oružne listove za nove plastificirane sa čipom. Prilikom zamene oružnog lista u policijsku stanicu nosi se oružje na uvid stare isprave uz sljedeću dokumentaciju. Građani koji posjeduju oružje za ličnu bezbednost moraju da daju izjavu o opravdanosti posjedovanja i zbog čega im treba oružje, dok lovci donose potvrdu iz svog udruženja. Taksa za lovačke karabine, kombinovano oružje, pištolje i karabine, odnosno sa olučenim cevima, iznose 2800 dinara i jedna se taksa plaća bez obzira na broj oružja, a za neolučene cevi, to je lovačke puške, 1330 dinara, nezavisno od toga koliko komada vlasnik posjeduje. Taksa za oružni list iznosi 1500 dinara, a uplaćuje se na dve uplatnice, 900 dinara i 600 dinara. Zahtev za preregistraciju oružja se podnosi u policijskoj stanici u mestu prebivališta, a procjenjuje se da je do sada oko 25% legalnih vlasnika oružja zamenilo svoje oružne listove.
Asertivni trening za mlade održat će se u četvrtak 13. februara s početkom u 15 časova u prostorijama Staropazovačkog centra za socijalni rad. Trening realizuje Udruženje građana Svi zajedno u okviru projekta Umem ja, umeš ti u saradnji sa Lokalnim centrom za socijalni rad koji je podržao Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Projekat se tiče promocije i razvoja nenasilne komunikacije i asertivnosti kod mladih. Za četvrtak u 19 časova zakazana je sednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova, a na dnevnom redu će biti izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za 2019. godinu, usvajanje plana rada sa finansijskim planom za 2020. godinu i kalendar takmičenja za ovu godinu. Sednica će biti održana u prostorijama Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u Staroj Pazovi. Disciplinski sudija ABA lige kaznio je košarkaški klub Crvena zvezda sa 18.000 evra zbog niza propusta u organizaciji meča 18. kola regionalne lige protiv Partizana u hali Aleksandar Nikolić. Kako se navodi u odluci ABA lige, crveno-beli se kažnjavaju zbog vređanja gostujućeg kluba, trenera i igrača, vređanja sudija, ubacivanja tvrdih i mekih predmeta na teren, pljuvanja igrača Partizana Nemanje Gordića, kao i zbog toga što je jedan gledalac verbalno, a možda i fizički, pokušao da napadne sudiju Jurasa. U četvrtak ujutro sveže, ponegde slab mraz, u toku dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab i umeren jugoistočni. U toku noći na severozapadu na oblačenje sa kišom. U Staroj Pazovi minimalna jutarnja temperatura biće -1, a maksimalna dnevna iznosit će 9 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija izazivaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Opre se savetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i neraspoloženje. I dalje se preporučuje povećana koncentracija svim učesnicima u saobraćaju. Poštovani gledaoci, ovo su bile najvažnije vesti dana. Hvala vam na pažnji i prijatno!